Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčekom, sa kojim je razgovarao o nastavku dijaloga između Beograda i Prištine, a posebno o značaju Briselskog sporazuma koji je potpisan pre 9 godina. Predsjednik je rekao da je od potpisivanja Briselskog sporazuma prošlo 9 godina, a da i dalje nema napretka u implementaciji obaveza koje je preuzela Priština, pre svega u vezi sa osnivanjem zajednice srpskih opština, i dodao da Srbija očekuje da se postignuti dogovori poštuju i primene u punoj meri. Vlada Srbije je na današnjoj sednici odobrila mesečne kvote za izvoz po 150.000 tona pšenice i kukuruza, 20.000 tona brašna i 8 miliona litara rafinisanog suncokretovog ulja, saznao je Tanjug u Ministarstvu poljoprivrede. Po zahtevu će moći da se traži odobrenje za izvoz maksimalno 20% odobrenih količina po grupi proizvoda na mesečnom nivou. U slučaju da izvoznici ne izvezu ili prekorače odobrene količine, narednog meseca neće moći da podnesu zahtev za izvoz, navodi se u saopštenju. Zahtevi se mogu podnositi od 20. do 25. u tekućem mesecu za naredni mesec, dok će za maj zahtevi biti podnošeni od 22. do 28. aprila. Kvote su određene na predlog Udruženja Žita Srbije, čiji su predstavnici prethodne nedelje imali sastanak sa premijerkom Anom Brnabić. Usvojena je i odluka da se zaposlenima u osnovnim i srednjim školama, visokoškolskim i ustanovama učeničkog i studentskog standarda jednokratno isplati pomoć u neto iznosu od po 10.000 dinara, za što je u državnoj kasi obezbeđeno 1.600.000.000 dinara za sve nivoe obrazovanja. Jednokratna novčana pomoć u istom iznosu odlukom vlade biće isplaćena i zaposlenima u institutima, inovacionim centrima i istraživačima zaposlenim u visokoškolskim ustanovama. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je danas ugovore o dodeli blizu 60 miliona dinara korisnicima iz autonomne pokrajine Vojvodine po ovogodišnjem konkursu za nabavku opreme za proizvodnju vina i rakije i konkursu za nabavku opreme za proizvodnju piva. Sekretar je naveo da je za subvencionisanje nabavke opreme za proizvodnju piva obezbeđeno 7 miliona dinara. Prelazimo na vesti iz sveta. 56. je dan rata u Ukrajini. Moskva je dala novi rok ukrajinskim borcima da se predaju i napuste Čeličanu Azovstalj. Komandant ukrajinskih marinaca koji se bore u opkoljenoj fabrici u Mariupolju kaže da su njegove snage suočene sa svojim poslednjim danima, ako ne i satima. Dogovoreno je otvaranje koridora za evakuaciju žena, dece i staraca iz grada. Šef ukrajinske delegacije na pregovorima sa Rusijom Mihajl Podoljak kaže da ne zna kada će biti nastavljeni pregovori, dok Dmitrij Peskov ističe da je Rusija predala Ukrajini nacrt dokumenta s preciznim formulacijama i da je lopta sada u rukama Kijeva. Prelazimo na lokalne teme. Sutra će biti održana 19. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, a predložen je dnevni red sa 16 tačaka. Lokalni odbornici razmotriće izveštaje o radu i finansijske izveštaje mesne zajednice Belegiš, Banovci, Dunav, Vojka, Golubinci i Stara Pazova za 2021. godinu, kao i Narodne biblioteke Dositej Obradović. Na Skupštini će se naći i predlog odluke o utvrđivanju doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta, kao i predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o snabdevanju vodom. Poslednja tačka dnevnog reda rezervisana je za odbornička pitanja i odgovore. Zasedanje lokalnog parlamenta počeće u 10 časova u svečanoj sali Bele zgrade.
Ženski futbolski klub Prave dame iz Starih Banovaca postao je šampion Srbije u mini maksi ligi, zbog čega su devojke danas imale svečani prijem kod predsjednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Kapiten kluba Anđela Kovač je poručila svim vršnjakinjama da neće pogrešiti ukoliko se odluče za ovaj sport, jer je fudbal za sve i da je dobro trenirati bilo koji sport. Trener Slobodan Grabovica je istakao da je rezultat dvogodišnjeg rada i to što su dve devojčice iz kluba deo reprezentacije Srbije, a plan za budućnost je formiranje seniorske ekipe. Predsednik Đorđe Radinović i sam nekadašnji fudbaler rekao je da su ove devojčice dokaz da predrasude ne postoje, a trener mu je uručio uramljen dres kluba u znak saradnje i međusobne podrške. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa partnerima iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine u subotu 23. aprila organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Sve zdrave, punoletne osobe krv mogu donirati od 9 do 13 časova u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Sutra ujutro vedro, hladno sa slabim prizemnim mrazem. Tokom dana toplije uz postepeno naoblačenje sa jugozapada, koje će od sredine dana u južnim i jugozapadnim predjelima usloviti mestimično kišu. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 3 do 5, a najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji. Prijatan ostatak večeri.